prolazi Kulenović, Kulenović u 16 tercu, 1-0! Luka Kulenović postiže. Je to prema Kulenoviću, dobar zaista sada Kulenović, uspio sada čuvati ovu loptu. Dobro se snašao Kulenović u ovoj situaciji. Kulenović, dribling Kulenovića, izbacuje Mehidića. Odličan potez Kulenovića, sam je tamo Janković, na drugoj strani ide Janković sam na Bendera. Odličan potez Kulenovića i onda sjajan pas na Jankovića. Kulenoviću. Ova peta Kulenovića, Zajić! Ova peta Kulenovića je napravila razliku, dva fudbalera su ispala. Kulenović, Kulenović, evo šanse za Jankovića! Dobro se sada Kulenović spustio, odlično loptu, ide sada tamo. Kulenović traži priliku za udarac, Kulenović, evo šanse, 1-0 vodi Spartak. Do kluba još jednom vidimo, veliki posao uradio je Luka Kulenović i pogledajte ko... Saigrača Kulenović, još jedan lijep potez.
Kulenović drini, sada dobra prilika za slog, ulazi Kulenović u kazneni prostor, ubačaj Kulenović.